U restoranu Midas u Grosskreuzenburgu u blizini Frankfurta. 18. februara od 19 časova biće održano tradicionalno sandžačko sjelo u sklopu snimanja emisije Selam rodnom kraju. U programu učestvuju folklorni ansambli iz regije. U muzičkom dijelu programa svojom pjesmom će vas razgaliti bistri glas Sandžaka, Šeki Bihoraz. Al im sreća naša, nedostižna meta. I sve popularnija Advina Begić. Hej, nemoj da mi lomiš dušu odanu. I da sve bude taman, tu je i prijatan i oštar nervozni poštar. Jugo, jugo, rodna grudo, kućo moja jedina. Pozivamo sve Sandžaklije i prijatelje Sandžaka na ovo tradicionalno sjelo da se družimo i uživamo zajedno u našem danu. Dobrodošli!